svjetske milicije. Op, op, opa, dolazi Evropa, sad će da nas biru sile svjetske milicije. Op, op, opa, dolazi Evropa, sad će da nas biru sile svjetske milicije. Op, op, opa, dolazi Evropa, sad će da nas biru sile svjetske milicije. Kod svoje kuće čak i bolje, jutro ime živjeli. Hvala! Živjeli! Od Barbara pa do Tri glava, od Žerda pa pa do Jadrana, kao niska sjajno Đerdana. Svjetli sunce oba sjana, ono sito sred Balkana. Kod ti je ostala palč? Gore je šla, sebi, lečim se šla pa pijat, je rukom u lijevom.
sred zagrlja. Thank you.
metara niže i prave opet dve tačke. Opa dve. 5 metara razlike. To sam ja i mislio da ćemo i sad raditi. Kad dođe vrhu iz ove tačke i ove tačke. Opet je stigao 5 metara. Da. Cirka 2 do 3 metara niže ispod točke. Opet oba dva zajedno. Aja, preuzimaju. Preuzimaju. To sam ja mislio da ćemo sad tako raditi. Ovako, na brzo. Zato ako idemo v sitnice. To ćemo na večer. Na večer. Ti do kraja ništa više. Pusti u lijevu ruku. Nema takve. Ne treba preko ramene. Ma dovoljno. Nije vertikala. Ali, kroz skakanj možeš misli, dolazimo u kakanj i izlazimo iz kakanj. Sad trebam skrenuti desno jednu uličicu, to je limara jedna pod jednim solterom, da i tu ne promašimo. I sad ja gledam, kad njemu zazvoni mobitel, on vozi auto, zazvoni mobitel i on se ona raspekne. Kako bi utran? A? I onda govorim.